Dobrodošli, ovo su BDC vijesti. Vlada o projektima namijenjenim boračkim kategorijama. I dalje loša realizacija kapitalnog budžeta. Ivanić, srpski član predsjedništva, branit će interese RS-a. Ako ne bude kompromisa, mogući su sukobi. Trump, Sjeverna Koreja će jednog dana biti velika ekonomska nacija. Vlada Brčkog distrikta održala je danas nastavak 37. redovne sjednice. Članovi vlade primili su k znanju nekoliko informacija službe za boračko i invalidsku zaštitu vezanih za projekte namijenjene boračkim kategorijama stanovništva. Prva informacija se ticala realizacije sredstava namijenjenih za jednokratne novčane pomoći demobilisanim borcima sa prostora Brčkog distrikta. Za ove namjene je prošlogodišnjim budžetom izdvojeno 600.000 maraka sa pojedinačnim iznosom od 225 maraka te dio sredstava koji se odnosi na pomoć u liječenju demobilisanih boraca i članova njihove porodice. Realizovano je 528.000 i riješeni su po nacionalnom ključu, odnosno po pripadnosti oružanim snagama demobilisani borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, je riješeno 956 zahtjeva. Demobilisani ili razvojačeni branitelji Hrvatskog vijeća odbrane 420 zahtjeva i demobilisani borci pripadnici Vojske Republike Srpske, riješeno je 870 zahtjeva. Budžetom za prošlu godinu bila su obezbjeđena i sredstva za pomoć u slučaju smrti demobilisanog borca ili člana uže porodice. Za te namjene je bilo izdvojeno 170.000 maraka, te su gotovo u potpunosti utrošena, na način da u slučaju smrti demobilisanog borca bude isplaćeno 1.000 maraka, dok se u slučaju smrti člana uže porodice isplaćuje 300 maraka. Kroz ovu informaciju, dakle, vidljivo je da je ovo rastući trend, on ima svoje logičko obrazloženje u činjenici da se radi o prirodnom procesu odumiranja ove populacije, biološke starosti, bolesti i svih drugih razloga koji mogu da budu razmatrani u ukupno posmatranom problemu. Nešto obimnija informacija ticala se realizacije projekata stambenog zbrinjavanja boračkih populacija. Prava porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida su u ovom segmentu regulisana zakonom i tako će biti sve dok zakon bude u primjeni. U 2017. godini izdvojeno je po 100.000 maraka za svako udruženje. Iz reda porodica poginulih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine riješeno je 29 zahtjeva, ukupno utrošen iznos 96.000 konvertibilnih maraka. Iz reda porodica Hrvatskog vijeća, porodica poginulih branitelja boraca Hrvatskog vijeća odbrane, riješeno je 23 zahtjeva, utrošeno 72.189 maraka. Iz reda porodica poginulih boraca Vojske Republike Srpske, riješeno je 7 zahtjeva, utrošeno ukupno 27.835 maraka. Pravo na stambeno zbrinjavanje ostvarili su i ratni vojni invalidi. Kada su u pitanju prava ratnih vojnih invalida, ratni vojni invalidi, pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, riješeno je ukupno 35 zahtjeva, utrošeno 100.000 maraka. Pripadnici ratni vojni invalidi Hrvatskog vijeća odbrane, utrošeno 90.677 maraka, riješeno 23 zahtjeva i ratni vojni invalidi, pripadnici Vojske Republike Srpske, riješeno je 47 zahtjeva i utrošeno ukupno 166.115,10 konvertibilnih maraka. Bešić je podsjetio da je odlukom vlade precizirano da se neutrošena sredstva planirana u budžetu mogu utrošiti za drugu komponentu u okviru istog naroda, što je prošle godine i učinjeno kada su u pitanju kategorije Vojske Republike Srpske. Lokalna vlada razmatrala je danas i informaciju o izvršenju budžeta Brčkog distrikta za mart 2018. godine, koju je prezentovao direktor Direkcije za financije. U pomenutom mjestu ove godine naplatili smo 17.724.905 KM-ova ili za 457.165 maraka više u odnosu na mjesec prošle godine, treći mjesec.
Dakle, rashodi su ostvareni u iznosu od 11.520.525 i kad se stavi u odnos ostvareni rashodi i prihodi u tom mjesecu, prihodi su ostvareni u iznosu većem od 6.204.380. Dakle, vidljivo je da prihodi idu očekivanom, planiranom dinamikom, međutim, rashodi idu veoma sporo, se izvršavaju, osim plaća, materijalnih troškova i određenih rashoda koji imaju nekakav stalno pristup u rashodima. Po mjesecima, evidentno je da se kapitalni proračun izvršava, ove godine izvršeno je 367.205 u tom mjesecu i manje nego prošle godine. Dakle, ova kategorija rashoda treba imati nekakav uspona, ima pad. Tužilaštvo Brčkog distrikta dokazalo je optužbe protiv lica sa inicijalima GO iz Brčkog, optuženog da se u ovom gradu putem interneta i društvene mreže Facebook bavio dječjom pornografijom, uslijed čega je pravosnažno osuđen na 4-godišnju zatvorsku kaznu. U postupku po optužnici ovog tužilaštva dokazano je da je isti 6 djevojčica iz Brčkog i drugih mjesta u Bosni i Hercegovini uzrasta od 11 do 13 godina upoznao sa pornografskim sadržajem, nagovorivši neke od njih i da se fotografišu u seksualno eksplicitnim pozama i pošalju mu takve fotografije. Početkom godine tužilaštvo distrikta ga je optužilo da se putem društvene mreže Facebook povezivao, ostvarivao prijateljstva i komunikaciju sa djevojčicama navedenog uzrasta radi vršenja krivičnih djela protiv polne slobode i morala. Optuženom je stavljeno na teret da se preko profila koji je otvorio pod lažnim imenom sam predstavljao kao djevojčica, a potom žrtvama činio pristupačnim fotografije pornografskog sadržaja. Osim toga, dvije žrtve uspio je nagovoriti i da se fotografišu u seksualno eksplicitnim pozama, te da mu takve fotografije pošalju putem ove društvene mreže. Kao rezultat krivičnog gonjenja u ovom postupku utvrđeno je 6 krivičnih djela upoznavanja djeteta sa pornografijom i 2 krivična djela iskorištavanja djeteta ili maloljetnika radi pornografije, čiji je počinilac osuđen na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 4 godine. Tužilaštvo Brčkog distrikta u saradnji sa policijom distrikta i drugim policijskim agencijama i državnim organima nastavlja procesuirati ovakve slučajeve, insistirajući na njihovom otkrivanju, dokazivanju i strogom kažnjavanju počinilaca te potpunoj zaštiti žrtava ovakvih krivičnih djela. Stanje sigurnosti na području Brčkog distrikta za proteklih 7 dana dobilo je ocjenu zadovoljavajuće, obzirom da nije bilo prijava koje bi u značajnijoj mjeri to ugrozile, tvrde iz brčanske policije. Sa aspekta stanja kriminaliteta zaprimljeno ukupno 15 prijava o počinjenju krivičnih djela. Narušavanje javnog reda i mira je zabilježeno u 2 slučaja. Na putevima Brčkog distrikta dogodilo se ukupno 8 saobraćajnih nezgoda, gdje su povrede zadobila 7 lica, od čega je dakle 2 lica su zadobila teške tjelesne povrede, dok su 5 lica zadobila lake tjelesne povrede. Ono što karakteriše proaktivan rad pripadnika policije je prije svega postupanje po svim našim operativnim planovima, gdje su preventivno djelovali na terenu prilikom čega su ostvarili zapažene rezultate u smislu očuvanja stabilnog stanja javnog reda i mira, sprječavanja nastanka krivičnih djela kao i nastanka saobraćajnih nezgoda. Dana 27.5. oko 20.50 policije je prijavljeno da je došlo do saobraćajne nezgode na putu Brčko-Bijeljina u mjestu Trnjaci, gdje je jedno lice zadobilo teške tjelesne povrede, a 3 lica su zadobilo lake tjelesne povrede. Nakon uviđaja pripadnici policije su utvrdili da je vozač sa inicijalima TM, upravljajući putničkim motornim vozilom Polo, oduzeo pravo prvenstva prolaza vozaču sa inicijalima OE koji upravljao marke Audi, prilikom čega je ostvaren kontakt između ova dva vozila. Na mjestu događaja policijski službenici su obavili uviđaj i trenutno policija utvrđuje sve činjenice i okolnosti koje su dovele do ove saobraćajne nezgode. Član predsjedništva BiH iz Republike Srpske Mladen Ivanić poručio je danas da kogod bude u predsjedništvu Bosne i Hercegovine iz Federacije BiH
mora znati da će RS, što se njega tiče, imati člana predsjedništva koji će čvrsto braniti interese Republike Srpske i nijednog trenutka neće ugroziti njenu poziciju, a koji će se truditi da pravi kompromise. Ako oni ne budu za kompromis, onda će imati sukobe. Međutim, u tim sukobima više se nikada neće desiti da bilo koji iz Federacije BiH ima isključivu podršku međunarodnih institucija, a ja to veoma dobro znam, rekao je Ivanić. On je istakao da nije iznenađen retorikom Šefika Džaferovića iz SDA i Denisa Bećirovića iz SDP-a, koji su na konvencijama svojih stranaka izabrani za kandidate za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na opštim izborima u oktobru. Ivanić, koji je i počasni predsjednik PDP-a, smatra da bi političari iz Federacije BiH trebalo konačno da shvate da je došlo vrijeme drugačije retorike. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Parlamentarna delegacija Velike Britanije pri Interparlamentarnoj uniji danas se u Sarajevu sastala sa delegacijom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Tema susreta bila je unapređenje saradnje dvije zemlje. Predsjedavajući Komisije za međunarodnu trgovinu Britanskog parlamenta, Nigel Evans, u ime delegacije Velike Britanije, rekao je da je ova posjeta dokaz da je ta zemlja zainteresovana za saradnju sa Bosnom i Hercegovinom. Prema njegovim riječima bilo je govora o jačanju odnosa u oblasti turizma, metalne industrije i poljoprivrede. Naglasio je i da je potrebno raditi na olakšavanju viznog režima za građane BiH. Kazao je i da bi Bosna i Hercegovina mogla postati magnet za turiste iz Velike Britanije. Nakon sastanka sa delegacijom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, britanskim parlamentarcima upriličen je susret sa članovima kolegija Doma naroda i predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, predsjedavajućim vijeća ministara BiH Denisom Zvizdićem te članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije BiH u koordinaciji sa strukovnim sindikatom doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona za 4. juni najavio je štrajk u svim zdravstvenim ustanovama na području tog kantona. Istoga dana biće održan štrajk solidarnosti na području cijele Federacije BiH kao podrška generalnom štrajku doktora medicine i stomatologije u TK. U saopštenju za javnost sindikat ističe da doktori u Tuzlanskom kantonu na taj način pokušavaju spasiti dostojanstvo i opstanak na tim prostorima. Ističu da Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije BiH daje punu podršku kolegama iz Tuzlanskog kantona. Stanovnike Tuzlanskog kantona mole za strpljenje, razumijevanje i podršku. Davor Dragičević, otac Davida Dragičevića, danas je Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka predao prijavu građana krivičnog djela ubistvo nad Davidom Dragičevićem protiv nepoznatog počinioca. Protekle sedmice Dragičević je predao ukupno 1500 prijava koje su mu građani dostavili lično ili poštom iz Bosne i Hercegovine i inostranstva. Najavio je da će zbog obzirnosti prema radnici u pisarnici i sutra predati dvije prijave te u ostalim radnim danima po jednu, ukupno 15 prijava ove sedmice. Sljedeće sedmice nastavit će predavati stotine prijava. Ugovori o financiranju i sufinanciranju programa i projekata u 2017. godini u Federaciji BiH potpisani su danas u zgradi federalnih institucija u Mostaru. Ugovore su potpisali federalna ministrica obrazovanja i nauke Elvira Dilberović i predstavnici 8 javnih visokoškolskih i naučnih ustanova u Federaciji BiH. Za ove je namjene Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke u budžetu za 2018. godinu izdvojilo 1,28 miliona maraka. Ugovori su potpisani sa svih 6 javnih univerziteta u Federaciji BiH. Također potpisani ugovori odnose se na projekte i programe opremanja naučnih i visokoškolskih ustanova kada je u pitanju uređenje prostora te nabavka prioritetne opreme za naučno-istraživački i istraživačko-razvojni rad. Sportske igre mladih su najveća amaterska sportska manifestacija u regiji koja pruža djeci i mladima mogućnost da učestvuju u besplatnim sportskim aktivnostima s ciljem promocije olimpijskih načela i sporta. Ove godine 8. puta sportske igre mladih se održavaju u 34 bosansko-hercegovačka grada. Brčanski mališani se ove godine takmiče u 10 sportskih disciplina, a u prethodnih 7 godina igre su ispratile preko 220.000 mališana iz cijele Bosne i Hercegovine. Igre su spajale djecu Bosne i Hercegovine i na taj način opravdale epitet najljepše sportske priče. Specijalni pokrovitelj je i ove godine Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, a kroz takmičenja sportske igre mladih i ove godine promovišu fair play,
kroz projekat Fair igra za fair djetinjstvo koji organizujemo u saradnji sa Košarkaškim savezom Bosne i Hercegovine, a uz financijsku podršku USAID. Svi pobjednici, predstavnici tih gradova dolaze na veliko finalno takmičenje u Sarajevo koje se održava od 7. do 11. augusta. A pobjednici državnog takmičenja ostvaruju plasman na veliko regionalno finale koje se održava u Splitu krajem augusta mjeseca. Sportske igre mladih se, pored Bosne i Hercegovine, održavaju već 22 godine u Hrvatskoj, te 5 godina u Srbiji. U Brčkom je održan izbor za Miss Brčko distrikta BiH za 2018. godinu i Brčko Fashion Night. U takmičenju za izbor najljepše djevojke Brčko distrikta učestvovalo je 14 djevojaka, a odlukom žirija titula Miss Brčko distrikta za 2018. godinu pripala je Andreji Četković. Prva pratilja Miss je Milica Obrenović, a druga pratilja Miss Brčko distrikta za 2018. godinu je Ivona Marenić. Djevojke su pred prepunom salom lokalnog hotela imale predstavljanja u modelima butika Just J iz Brčkog u casual poslovnoj i svečanoj varijanti, te ovo veče ujedno bilo i veče mode u Brčko distriktu, jer su prikazane najljepše i kreacije koje su aktuelne u ovoj modnoj sezoni, a dostupne su damama u ovom poznatom brčanskom butiku. Miss Brčko distrikta takmičit će se za titulu Miss Bosne i Hercegovine za Miss svijeta. Američki predsjednik Donald Trump je potvrdio da je američki tim stigao u Sjevernu Koreju kako bi izvršio pripreme za predloženi summit u Singapuru 12. juna, javlja Reuters. Naš tim je stigao u Sjevernu Koreju kako bi napravio dogovore za moj susret sa Kim Jong-unom. Iskreno vjerujem da Sjeverna Koreja ima briljantan potencijal i da će biti velika ekonomska i financijska nacija jednog dana. Kim Jong-un se slaže sa mnom, to će se i dogoditi, izjavio je Trump. Trump je prije nekoliko dana otkazao summit zbog oštrih izjava iz Sjeverne Koreje, ali se situacija promijenila krajem sedmice kada su iz Pjongjanga ponovo izrazili želju za održavanjem summita te razgovarali sa Južnom Korejom. Južnokorejski zvaničnici izjavili su da bi predsjednik Moon Jae-in mogao da prisustvuje summitu lidera Sjeverne Koreje Kim Jong-una i SAD-a Donalda Trumpa. Istorijski sastanak trebalo bi da bude održan, dakle, 12. juna u Singapuru i to bi bio prvi susret lidera ove dvije zemlje. I u nastavku donosimo vijesti iz svijeta. Italija se nalazi pred novom krizom nakon što je predsjednik Sergio Mattarella odbio dati saglasnost za imenovanje novog ministra financija, javlja BBC. Vladajuće stranke su najavile mogućnost smjene predsjednika jer je odbio da imenuje euroskeptika Paola Savonu na ministarsku poziciju. Mattarella je objašnjavajući svoj potez naveo da bi dolazak Savone izazvao zabrinutost investitora van i unutar zemlje. Mattarella je imenovao Carla Cottarellija, bivšeg izvršnog direktora MMF-a, da formira privremenu administraciju do održavanja novih izbora. Mattarella je pozvao Giuseppea Contea, kojeg su stranke predložile za premijera, da ponudi drugu opciju za ministra financija, ali on to odbio i vratio mandat. Broj poginulih u Omanu tokom udara ciklona Mekun koji je pogodio Arabijsko poluostrvo izazvao obilne padavine u Omanu i Jemenu porastao je na 6, saopštila je policija. Za najmanje 30 osoba se i dalje traga, prenosi AP. U Salahu, trećem po veličini gradu u Omanu, nestalo je struje, a jemenski zvaničnici prijavili su štetu na krajnjem istoku zemlje, duž granice s Omanom. Više od 30 osoba i dalje se vodi kao nestalo u Sokotri, među kojima su i državljani Jemena, Indije i Sudana, prenosi AP. Indijska meteorološka služba upozorila je ranije da će puhati vjetar jačine između 170 i 180 km na sat, ali da može dostići i 200 km na sat. Ovaj ciklon je opisan kao ekstremno opasan. Na području grada Ellicott City u američkoj saveznoj državi Maryland proglašeno je vanredno stanje zbog velike bujice koja doseže visinu do prvih spratova kuća. Guverner Marylanda Larry Hogan proglasio je vanredno stanje na pogođenom području izašao na teren da procijeni situaciju na licu mjesta. Vlasti za sada nemaju nikakvih podataka o mogućim žrtvama, prenose agencije. Iz Nacionalne meteorološke službe SAD-a saopšteno je da je situacija na terenu ekstremno opasna i apelirano je da vozači ne pokušavaju da voze na poplavljenim putevima.
Oluje i obilne kiše izazvale su poplave u Birminghamu i drugim dijelovima Velike Britanije. Pojedine ulice u Birminghamu zatvorene su za saobraćaj, dok je u drugim dijelovima zemlje izdato upozorenje zbog poplava. Prema podacima meteorologa, u nekim oblastima je za jedan sat pala jednomjesečna količina padavina. Loši vremenski uslovi i veća količina padavina očekuju se i narednih dana. Kiša je uslijedila nakon snažne oluje sa preko 20.000 munja, koja je jučer pogodila Veliku Britaniju i izazvala velika kašnjenja na aerodromima u Londonu. Hiljade Amerikanaca su evakuirane sa obale Floride tokom priprema za subtropsku oluju Alberto, javljaju mediji. Oluja Alberto je prva u zvaničnoj sezoni uragana, koja počinje 1. juna. Registrirani su vjetrovi brzine i do 100 km na sat te snažne padavine u južnim američkim državama, saopšteno je. Očekuje se da će oluja izazvati poremećaje u saobraćaju. Prošle godine je nekoliko smrtonosnih uragana pogodilo SAD i Karipske države. Puerto Rico se i danas suočava sa posljedicama prošlogodišnjeg uragana Marija. Toliko u BDC vijestima. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.